Jadransko more. Jedno od najljepših i najčešćih u Europi, osim što nas hrani svojim prirodnim bogatstvima, pomaže i gospodarstvu. Ali taj dio Hrvatske ima još jedan potencijal. Energetski. Zbog pritiska globalne ekonomske krize vrlo je važno biti energetski neovisan, a nama se tu pruža velika šansa. Ona se zove obnovljivi izvori energije. Obnovljiva energija pruža sigurnost, neovisnost, radna mjesta i bolju budućnost. Naša vlada je, nažalost, krenula u drugom smjeru. Odlučila se za bušenje nafte u Jadranskom moru. I to je napravila na brzinu, ne poštujući procedure, bez rasprave u Saboru, bez konzultacija s građanima. Tvrde da ćemo se od toga svi obogatiti. Međutim, prihod od jadranske nafte bio bi za Hrvatsku višestruko manji nego prihod od turizma. I što je najgore, ako nešto pođe po zlu, ako se dogodi izljev nafte, gotovo je s turizmom. Havarije se događaju, svugdje po svijetu. Ali još se nije dogodila ni jedna na jedno takvom zatvorenom moru s tako osjetljivim ekosustavom kao što je naš. U moru o kojemu toliko ovisi jedna država. Rizik je jednostavno prevelik. Zapitajmo se, želimo li riskirati budućnost za sitne novce, pogotovo kada postoje puno bolje alternative, bez rizika? Želimo li ovo pretvoriti u ovo? Recimo da održivoj Hrvatskoj. Recimo ne nafti u Jadranu.